Superliga u odbojci iz kola u kolo, rezultati sve zanimljiviji, utakmice neizvesne, a publika uživa u poenima. Ovog vikenda počinje drugi deo sezone, odnosno igraju se utakmice 12. kola u obe konkurencije. Igračice Spartaka dočekuju ekipu Omladinac iz Banovaca. Četiri vezane pobede, opuštanja nema, toga su svesne i same odbojkašice Spartaka. Mislim da za nas nema lakih utakmica, ali da smo eto, vezali smo četiri pobede. I što mi je veoma drago, zato što jedno vreme nismo mogli to da uradimo, ali samim svim promenama u klubu sve smo to lepo prihvatile i uspjele smo da pokažemo šta znamo, ali možemo još bolje, naravno. Na početku otvaranja nove odbojkaške sezone, subotički tim slavio je protiv ekipe Omladinac rezultatom 3-2. Iako su u doljem delu tabele, sigurno je da će dati sve od sebe kako bi što više namučile tim Saleta Nedeljkovića. Dolazi nam Omladinac iz Banovaca, to je ćerka klub Jedinstva iz Stare Pazove, to dosta govori o tome kakva je ekipa. Dosta su to mlade devojke, ali sa ogromnim potencijalom i čeka nas vatrena borba, ali ja mislim da to subotička publika voli. Tako da obećavamo dobru odbojku sigurno. Iako je subotička ekipa blagi favorit u ovom meču, to treba dokazati i na terenu. Za publiku koja dođe na utakmicu koja se igra sutra 23. decembra od 19. časova, očekuje jedno iznenađenje. Ja slobodno mogu da kažem da je publika bila presudna u prošloj utakmici, pošto smo gubili 2-0, treba stići taj zaostatak, mi smo uspjeli da se vratimo i na kraju utakmicu okrenemo u našu korist i naravno u tim nekim presudnim trenucima taj vetar u leđa koji da publika ne može da da niko, tako da to nam je ozbiljno pojačanje i ozbiljan igrač više. U ime Žok Spartaka čestitamo božićne i novogodišnje praznike i povodom toga u 19 časova bit će utakmica u hali sportova i delit će se 20 majica, pa požurite da dobijete svoju. Košarkaši iz Spartaka u nastavku Košarkaške lige Srbije igraju protiv beogradske ekipe Dinamika. Taj meč je na programu u subotu 24. decembra u hali sportova od 18. časova. To je jedna ekipa koja je iz vrha, samog vrha. Trenutno imaju samo dva poraza, to dovoljno govori o njima. I mislim, to je baš onako zahtevna utakmica za nas. Htio bih da pozovem i publiku da dođe u što većem broju da nas podrži, jer ovaj grad je to zaslužio da gledaju košarku na nekom visokom nivou. Mislim da je to izuzetan spoj jednog iskustva koje oni imaju i izuzetno mladih, talentovanih igrača koji igraju na jednom visokom nivou. S te strane, ekipa koja tako funkcioniše, naravno, i koja ima puno kvaliteta i u odbrani i u napadu, je veoma zahtevna za pripremu i mi ulažemo sve napore naše da u ovom kratkom periodu pokušamo da se spremamo na najbolji mogući način i da u subotu odigramo najbolju utakmicu koju možemo, jer samo na taj način možemo da pobedimo utakmicu.